Krajem 2020. godine sutkinja Jesenka Jurić-Šojat je predložila sudu EU-a da odgovori na prethodno pitanje vezano za prava potrošača koji su konvertirali kredite u Republici Hrvatskoj. I konkretno se radilo o predmetu tužiteljice Ane Herman, koju je zastupao Srđan Kalebota i Patricija Đurić, koju ovdje nema. I što se to u stvari dogodilo? Dogodilo se to da je sud EU-a odlučio oprati ruke od slučaja Franak u Republici Hrvatskoj. Tako je sud EU-a